Gost novog izdanja emisije Intervju 20 je selektor koji je odveo prvi put Bosnu i Hercegovinu na mundijal, Safet Sušić. Da li ćete voditi fudbalsku reprezentaciju u kvalifikacijama za Euro 2016? Ja kad se negdje lijepo osjećam, teško me povjeriti. Vjeran sam. Mi imamo jednog pjanča. Kad je raspoložen, može čudo da napravi Žeku. Imamo Misimovića. Kad dođe spreman, smrša malo. Pa dobro, djetu. I on je u stanju isto da napravi čudo na terenu. Uvedete vi njima djetu ako oni malo... Biće im sad. Prvo, ja imam kod kuće jedno dvije, trije vage u svakoj prostoriji. Pa ću ja da ponesem najmanje dvije svaki dan. Reducirajte im jelovnik. Imaće specijalan tretman ovaj put. Ovaj put će i oni mene da upoznaju. Ko vam je najbliži od igrača? Meni kad treba broj nekog telefona, ja zovnem Nogometni savjez, oni mi dadnu, ja zovem igrača, poslije izbrišem taj broj. Samo od kapitena imam broj. Cilj nam je da nije važno kakvi će biti rezultati i utakmica, samo sedmu da pobjedimo. Sedmu. Skromno. Sedma je finalna. Skromno. Intervju 20. Obavezno pogledajte.